Jedan od ciljeva vlade Tuzlanskog kantona je sprečavanje iseljavanja ljudi iz manjih sredina u veće. Kako bi se to postiglo, neophodno je ravnomjerno ulagati u poboljšanje obrazovnog procesa, ističe ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Područje općine Doboistok dugo nije bilo ulaganja. Mi smo iz kapitalnih izdataka za ovu godinu uložili oko 49.000 maraka za nabavku namještaja i oko 33.000 maraka za rekonstrukciju podova. Danas smo posjetili školu i vidjeli smo da je proces okončan. Direktor mi je saopćio da se on uspjeli sve uspješno da završi i učenici na području ove škole sada imaju puno kvalitetnije uslove za rad, imaju novi namještaj, tako da očekujemo da će i rezultati u odgojno obrazovnom procesu biti dosta bolji. Projekat je realiziran za vrijeme školskog raspusta kako bi učenici novu školsku godinu započeli u boljim uslovima. Direktor škole Dženad Mujkić kaže da zahvaljujući kapitalnim ulaganjima vlade Tuzlanskog kantona, uslovi za odvijanje nastave su znatno poboljšani. Reakcije i nastavnika i učenika kao i roditelja su veoma pozitivne, obzirom da je skoro bio period korone iza nas. Uslovi održavanja samih prostorija su bili izuzetno teški. Ovim projektom, odnosno sanacijom i kompletnom zamjenom podnih obloga, sama higijena u objektima će biti podignuta na veoma znatan nivo. Lakše će, spriječit će se tu različite oboljenja, jer je ono što prouzrokuju različiti vidovi tih problema bakteriološke prirode i svih ostalih. Tako da pozitivni su rezultati sa terena, ako možemo tako reći, zahvalnost prema vladi i ministarstvu. Javna ustanova Osnovna škola Klokotnica pored centralne ima i dvije područne škole, gdje se svakodnevno odvija nastava za oko 600 učenika od 1. do 9. razreda raspoređenih u 35 odjeljenja. Osim sanacije podova i nabavke novog namještaja za centralnu školu, u toku je i projekat nabavke peći na pelet.